Dobroveče. Svjetsku scenu već duže vrijeme opterećuju dvije goruće globalne teme. Sada već pandemija koronavirusa koji se širi sve više cijelim svijetom, a tu je i novi talas migrantske krize. Između ostalih, ovo su teme kojima ću otvoriti razgovor sa spoljnopolitičkim komentatorom Boškom Jakšićem. Dobroveče. Dobroveče. Doputovali ste iz Beograda danas popodne. Recite mi, da li se promijenilo nešto u proceduri prelaska granice, kontroli? Pa ne, što se tehničkih stvari tiče, ne bih mogao da kažem da se nešto posebno promenilo, ali promenio se neki ambijent, pogotovo onaj politički, koji boji čitavu atmosferu. Ono što je u prvim danima ove epidemije, koja je sada pandemija, bilo neki racionalni pokušaj da se smanji i spreči panika, pretvorilo se u potpuno iracionalno ponašanje nekih političara sa nekom kvazi komičnom varijantom. Pa smo imali profesora doktora koji je govorio da je ovo najsmešniji ikada registrovani virus. Drugog profesora doktora koji je govorio da nije čudo što se ova stvar događa u Italiji, jer Italijani imaju po njegovoj nomenklaturi slab gen za razliku od Srba koji imaju lavovski gen. Na takve sve stvari se predsjednik Srbije smejao, a i sam se uključio u dijagnostiku i preporuku šta treba raditi, pa je građanima Srbije poručio da treba da piju rakiju, jer virus beži od rakije. Mi smo iz takve jedne situacije polako prelazimo u ozbiljniji pristup nečemu čemu su sve ozbiljne zemlje, pa već ima dosta vremena, veoma ozbiljno pristupile. Ima svih simptoma, kao što ovdje vidim da se prazne rafovi, naravno ima toga, počelo je sada i u Beogradu, jer to je ta tipična sklonost našeg mentaliteta ovdje šireg regionalnog, da prvo ništa ne postoji, da mi to potpuno ignorišemo, onda u drugom trenutku se prebacimo u drugi ekstrem. Nadam se da Crna Gora barem neće morati da prolazi kroz ovaj kvazi humorističku etapu pristupa korone. Situacija je ozbiljna s obzirom da se cijeli svijet zaista suočava s koronavirusom. To je sada prioritet, čujemo, u svijetu. Kako se, po vašem mišljenju, političari i uopšte svi odgovorni snalaze u novonastaloj situaciji? Pa podeljeni su. Jedan deo se ozbiljno ponaša veoma ozbiljno. Recimo, ovo što radi premijer Conte u Italiji je, to nisu popularne naravno mere, ali su jedine koje mora da preduzme da prvo zatvori Lombardiju i sever Italije, a onda faktički u karantin stavi čitavu Italiju. Ali imate jedan deo, mahom se to odnosi na populiste, koji pokušavaju da na ovaj ili onaj način eksploatišu ovu situaciju. Pa od prvih reagovanja u Kini, koja su bila tipično autokratska, pa su oni lekari koji su prvi ukazivali na opasnost od virusa. I sami stradali. I sami stradali, ali bili i prozivani, hapšeni, pričarani. Da, za širenje panike i dezinformacije. Pa imate slučaj Irana da iranski predsjednik kaže da je to spoljašnja zavera. Pa imate Donalda Trumpa koji, poput i srpskog predsjednika, odbija da se testira i ne bi li na taj način pokazao ne samo snagu sobstvenog zdravlja, nego i otpornost na sve nadiruće opasnosti. Bez obzira što su se i Trump i Vučić nalazili u situacijama da su oko njih bili ljudi koji su testirani pozitivno. Tako da imate različita reagovanja i ta reagovanja apsolutno odgovaraju i politici koju vode ti lideri. S jedne strane su, rekao bih, ozbiljni lideri ove liberalne zapadne demokratije evropske,
A onda imate ovu kolekciju koja je problematičnih populista. Da, kao da se nisu snašli svi u ovom trenutku koji je upitan, mislim, za cijeli svijet i koji je jednako pogodio sve meridijane. Pa mislim da su se neki snašli upravo na tome pokušavaju da kapitališu. Recimo, u Srbiji je velika sada dilema ako se otkazuju javni skupovi, a počeli su sada da se otkazuju i ne znamo do koje mere će se otkazivati, onda opozicija stalno postavlja pitanje hoće li se otkazati izbori koji su zakazani za 26. april. Predizborne kampanje, predizborni mitinzi, masovna okupljanja. Da, sad je i to upitno da li će se upitno držati. E, sada, sve stvari mogu da se otkažu, ali predsjednik Vučić kaže, recimo, demokratija se ne otkazuje. Dakle, bit će tih skupova. Čak dan pre nego što je utvrđen prvi slučaj koronavirusa u Srbiji, su hiljade ljudi organizovano stajali u redovima, zbijeni jedan uz drugoga, ne bili potpisali izbornu listu Srpske napredne stranke. Tako da to je onaj neracionalni deo koji postoji, ali vidjet ćemo kako će se dalje razvijati. Dakle, ali u zaključku, svaki političar ovu situaciju pokušava da eksploatiše negdje u sopstvenu korist. Na način na koji odgovara. Da korona, nastavit ćemo svakako razgovora, da korona virus diktira i dešavanja u Briselu svjedoči i naš izvještač Ivan Mijenović koji nam se javlja iz glavnog grada Belgije. Porast broja oboljelih od koronavirusa uticao je da se u Briselu brojne aktivnosti otkažu ili odgode. U Belgiji je danas zabilježen i prvi smrtni slučaj, a registrovano je 314 zaraženih. Širenje virusa zahtjeva zajedničko angažovanost svih država Evropske unije i njenih institucija, saglasili su se tokom videokonferencije lideri 27 zemalja. Predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen kazala je da Evropska unija mora da reaguje na dva nivoa kako bi se zaustavilo širenje virusa i pomogla pacijentima, ali zaustavio ekonomski pad. Moramo raditi na makroekonomskom nivou i iskoristiti sve mehanizme da naša ekonomija prebrodi ovu oluju. Kako bi se umanjile ekonomske posljedice, Lajonova je naglasila da će komisija omogućiti državna pomoć stigne kompanijama kojima je neophodna. Najavila je nove smjernice koje će uskoro predstaviti Eurogrupi, ali i financijsku pomoć. Evropska unija će, kako bi se efikasnije borila protiv koronavirusa, osnovati Korona investicioni fond za odgovor namijenjen zdravstvenim sistemima zemalja članica, malim i srednjim preduzećima, tržištu rada i drugim osjetljivim dijelovima naših ekonomija. Taj instrument će uskoro dostići 25 milijardi eura. Kako bi se to realizovalo, zatražit će od parlamenta i savjeta da ove sedmice oslobode 7,5 milijardi investicionih sredstava i organizovat ću grupu koja će omogućiti da novac počne da cirkuliše u narednim nedjeljama. Predsjednik savjeta Charles Michel kazao je da su tokom sastanka prepoznata 4 prioriteta. Ograničavanje širenja virusa, obezvjeđivanje neophodne medicinske opreme sa posebnom pažnjom na maske i respiratore, promocija i istraživanje uključujući rad na vakcini, kao i suočavanje sa socioekonomskim posljedicama. Potrebno je da radimo zajedno i da reagujemo pravovremeno. Sve države su naglasile važnost ujedinjenog pristupa i bliske saradnje s Evropskom komisijom. Ministri zdravlja i unutrašnjih poslova u svakodnevnim su razgovorima kako bi obezbijedili dobru koordinaciju i poštovali evropske smjernice. Evropski parlament zbog širenja koronavirusa otkazao je sve aktivnosti planirane za narednu sedmicu. Koronavirus broj 1 tema je i u Americi. Idemo do Vašingtona, tamo je Milena Đurđić, novinarka Glasa Amerike. Kratko imamo vremena, Milena, čini mi se hiljadu... Nismo uspjeli, nažalost, da ostvarimo uključenje. Prema najnovim informacijama, više od 1000 je zaraženih i u Sjedinjenim Američkim Državama. Gospodine Jakšiću, govorili smo o tim uticajima koje je definitivno ta pandemija koja se širi globalno, evo sada je dobila i zvanja pandemije, utiče ne samo na privredu, već i na ekonomiju, opšti, ne samo i na zdravlje života ljudi, već i na ekonomiju, privredu i politiku svih zemalja svijeta. Da li se sad već mogu te procijeniti neke razmjere? Pa neke štete se već utvrđuju i procjenjuju se sve redom na desetine milijardi eura ili dolara.
Recimo, samo avionska industrija do sada je izgubila 100 milijardi dolara. Dakle, mi ne možemo u ovom trenutku, mi znamo da će recimo turizam izgubiti po čitavom svetu, da će ogromne gubitke imati. Mi to ne možemo još da procenimo, to će trebati tek da prođe sezona da bi se onda utvrdilo koliko je izgubljeno, ali to će biti isto stotine milijardi. Tako da ovaj virus je vjerojatno najskuplji virus koji je ikada harao svetu. Lufthansa kaže, evo posljednji podatak, samo za jedan mjesec da će 27.000 letova biti obustavljeni, ali vidimo isto tako, da li vi smatrate, evo recimo sada je gospođa Merkel je kazala da je čak 60-70% Njemaca može da oboli od virusa, a isto su enormne cifre koje države gube i članice Evropske unije, a prvenstveno Italija koja je najviše pogođena kada je riječ o zemljama Evropske unije. Morimo se upozorava da će ta kriza koja može da bude i začetak svetske globalne recesije, da će do toga doći, isto tako u ovom trenutku ne znamo. Ali od Donalda Trumpa, kome bi sigurno izborne šanse bile smanjene ukoliko dođe do recesije u međuvremenu, pa do svih drugih zemalja, niko sada u jednom ovako globalizovanom svetu nije pošteđen. Prema tome i ovdje i zemlje regiona svaka na svoj način već trpi određene štete od koronavirusa koje su negdje, moglo bi da se kaže, u proporciji sa brojem zaraženih ili nezaraženih kao što je u Crnoj Gori, ali će se te štete uvećavati. Nema jedina korist koja za sada postoji, to je što je dramatično pala cela nafte na globalnom tržištu, ali po dobroj tradiciji, recimo barem ono što znamo u Srbiji, distributeri nafte nisu oborili cenu nafte na pumpama, bez obzira što je nabavljaju sada po mnogo jeftinijim cenama nego do juče. Da, jedna nevolja nikad ne ide sama, svjedoči evo situacija sa koronom, ali isto i sa novim talasom migrantske krize. Ranije je ona doduše se javila, ali je sada nekako paralelno s koronavirusom eskalirala ponovo. Imamo priču i o ovoj temi, koleginica Tamara Ivanković. Turski predsjednik Recep Tayyip Erdoğan napustio je Brisel bez dogovora o migrantima. Kako prenose svjetski mediji, tenzija tokom i nakon razgovora nije bilo. S tim što je Erdoğan izabrao da se nakon sastanka s najvišim zvaničnicima Europske unije i NATO-a uputi ka aerodromu umjesto na konferenciju za novinare. A posjet u Briselu Erdoğan je namjeravao da iskoristi i zatraži veću podršku Alijanse i Europske unije vezanu za rat u Siriji i izbjeglice koje je Turska primila iz te zemlje. Očekujemo konkretnu pomoć od strane svih naših saveznika u borbi koju Turska vodi sama. NATO je u kritičnom procesu u kome jasno treba da pokaže solidarnost alijanse. Predsjednik Turske stigao je u Brisel nekoliko dana nakon što je izvršio pritisak na Uniju otvaranjem granica za migrante prema Evropi. Migranti su upućeni prema granici s Grčkom, a grčka vlada je uz podršku svih članica Evropske unije odlučila da zatvori svoje granice, optužujući Tursku da migrante zloupotrebljava za svoje geopolitičke ciljeve. Danas se nalazimo u dubokoj dilemi. Događaji na grčko-turskoj granici jasno ukazuju na političko motivisani pritisak na spoljnu granicu Evropske unije. Migranti koji su dovedeni na granicu nalaze se u situaciji kada je potrebna im pomoć, ali je i Grčkoj potrebna pomoć. Turska, koja je primila oko 3,7 miliona sirijskih izbjeglica, želi da od Evropske unije dobije podršku za vojnu operaciju na sjeverozapadu Sirije. To je jedini preostali dio te zemlje pod kontrolom pobunjenika koje podržava Turska, sirijski režim uz podršku Rusije nastoji da vrati pod svoju kontrolu. Kriza u Siriji je svojim bezbjedonosnim i humanitarnim aspektom prijetnja za našu regiju i za cijelu Evropu. Nijedna evropska zemlja nema luksus da ostane ravnodušna. Predsjednik Europskog savjeta rekao je da između Europske unije i Turske postoje razlike u pogledima na situaciju, ali da je razgovor bio otvoren i konstruktivan. Razgovarali smo kako da sprovedemo ono što do sada nijesmo. Jasno smo iskazali našu odlučnost da napredujemo po tim pitanjima pod uslovom da je recipročno. Istovremeno na ekonomskom forumu u Berlinu njemačka kancelarka Angela Merkel istakla je da je odlučna u namjeri da spriječi ponavljanje evropske izbjegličke krize koja je 2015. dostigla vrhunac.
2020. nije 2015. Političari održavaju veliki broj sastanaka kako bi pronašli rješenje za taj problem i uspostavili kontrolu nad prilivom migranata. Za to vrijeme situacija na tursko-grčkoj granici vrlo je teška. Hiljade izbjeglica već danima pokušavaju da se domognu europskog tla. Žive u nehumanim uslovima. Čekamo ovdje, nemamo gdje da se vratimo. Jedina nada nam je Grčka, ali nemamo namjeru da se u njoj zadržimo. Zašto nas ne puste da uđemo? Turski predsjednik Erdogan nam je rekao da možemo u Grčku, a oni nas ne puštaju. Turci su nam otvorili sve izlaze, a Grci ne daju da uđemo u zemlju. Volio bih da znam razlog. Erdogan je kazao da Turska za sada ne razmišlja o zatvaranju svojih graničnih prelaza ka Evropi i istakao da Grčka mora da otvori svoje granice. U međuvremenu najavio je da će biti domaćin samita u Istanbulu 17. marta, na kojem će, kako je naveo, razgovarati o migrantima sa liderima Francuske i Njemačke, a možda i sa britanskim premijerom Borisom Johnsonom. Gospodine Jakšiću, možemo li reći da je Erdogan zapalio vatru, a da, eto, slikovito kažem, sada nakon sastanaka u Briselu je lagano gasi? Pa Erdogan je nesumnjivo pokazao svoj veliki ucenjivački kapacitet, koji je donekle opravdan, donekle nije. Opravdan je na onaj način da je Turska sa 3,6 miliona izbjeglica na svojoj teritoriji, da koja je od početka one prve krize potrošila više od 40 milijardi dolara, traži pare. U dogovoru sa Evropskom unijom od prije 4 godine, Brisel se obavezao da će isplatiti Turskoj 6 milijardi evra pod uslovom da Turska ne šalje izbjeglice na zapad. Ova kriza sada je uzrokovana i jednim novim elementom, dakle, i sirijskim ratom, gde su turske trupe angažovane i ušle u direktne obračune sa snagama režima predsjednika Asada. Erdogan sada očekuje, kada je pustio, otvorio zapadnu granicu, da Zapad, dakle i Evropa i NATO, podrže njegovu intervenciju i njegovu okupaciju severa Sirije, koja je pravdana čišćenjem teritorija od Kurda i tako dalje. Zapad pokazuje da nije spreman da ispuni sve te uslove. Velika je razlika između Evrope 2015. i Evrope 2020. 2015. je Evropa bila zateknuta talasima izbjeglica. Nije znala šta da radi. Te izbjeglice su prolazili kroz Grčku i Balkanskom rutom, jedino nisu mogli da prođu u Mađarsku, ali su se prelile i milion tih izbjeglica se i naselilo po Evropskoj uniji. Ovoga puta Evropa smatra da ima popunjene kapacitete za nove prijeme i prihvate i premestila je granicu odbrane svoje u Grčku. I Grčka je sada štit. I tu se po svaku cenu... Da, oni solidarišu se s Grčkom i izdašno im pomažu. Solidarišu se sa Grčkom i po svaku cenu su sada tu brani Evropa. A migranti koji u toj velikoj političkoj igri, koja se igra oko izbjeglica, migranti, nažalost, o njima su uvek najmanje priča, oni su zaista u jednoj tragičnoj situaciji. S jedne strane pokušavaju da uđu u Grčku, grčke snage rede ih na svaki način, uključujući i po neke dosta brutalne scene koje smo vidjeli, sprečava da uđu, bilo kopnenim putem, bilo preko neke od ona 4 morska prelaza. A s druge strane, specijalne turske policijske snage istim tim migrantima ne dozvoljavaju da se vrate nazad u unutrašnjost Turske. I šta očekujete sad, s obzirom da ide proljeće, iskustvo nas uči da tada najviše idu prema zemljama Evropske unije, šta očekujete da se desi u narednom periodu? Da li će oni ići ili neće ići, to zavisi od turskog predsjednika. Dakle, kao što pre godinu danas oni nisu pokretali iz kampova na jugoistoku Turske gde su uglavnom smešteni. Ovo je instrumentalizacija migranata za političke svrhe. Evropa se za sada pokazala čvrsto da je protiv, ali ne isključujem da će, i mislim da je to jedini način izlaska iz ove krize, da će Evropa ponuditi neki finansijski aranžman. Na sastanku, već za, Grčkom ponudila na sastanku u Zagrebu jeste ponuđena miliona. 1 milijarda. Erdogan je to glatko odbio. Prema tome, sada predstoji period neke vrste trgovine.
mislim da je talentovaniji turski predsjednik, jer su trgovci sa Levanta imaju više talenta za te discipline nego što to znaju Evropljani. Tako da mislim da će Erdogan izvući više para od milijardu evra i da će na taj način se onda negdje situacija vratiti u normalu, a morat će da se pomiri turski predsjednik da ne može da dobije podršku za rat u Siriji. A čini mi se da se sve radi o nekim privremenim rješenjima. Da li postoje dugoročna rješenja za ovo pitanje? Da li ih vidite? Ne. Pa od 2015. dakle pet godina je Evropa imala šansu da nađe neko trajnije rješenje. Da vidi kako će zajedno sa Turskom, ili Turska mora da rešava to pitanje, i Turska ne može i ne želi da živi sa 4 miliona izbjeglica. Nedavno istraživanje u Turskoj je pokazalo da 80% Turaka jedva čeka da se izbjeglice isele iz Turske. Dakle, to je unutrašnji pritisak i za Erdogana. Ali pokazalo se da tih 5 godina je prošlo da nikakvo rješenje trajnije nije nađeno. Evropa još nema ni sporazum o azilantima, nije uspjela se dogovori. Evropa nema sporazum o kvotama pravične raspodele jednog broja izbjeglice koji bi kako se kako se onda boriti privio s tako jednim velikim pitanjem koje te već toliko godina opterećuje, a evo vidimo da nema rješenja. Ako se ovako bude nastavilo, borit će se od krize do krize. Pa će ova kriza sad na neki način biti sanirana, pa će možda za 2 ili 3 godine ponovo doći do neke njene erupcije. Ovo bi moglo da posluži kao povod i Briselu i Erdoganu da se mnogo više angažuju za neko trajno rješenje, ali nisam siguran da će to biti ostvarivo. Da li je ruski predsjednik zadovoljan sporazumom s Erdoganom koji je postigao prekidu vatre u Siriji s obzirom da je Rusija inkorporirana u ovaj sukob? Imajući u vidu da je situacija u Siriji takva da Rusija podržava Asada, a Turska Asadove neprijatelji i protivnike, dakle Rusija i Turska su tu na dve strane. I pretilo je da na bojištima severa Sirije dođe i do direktnog sukoba između ruskih snaga i turskih. I zato su se Asad i Putin dogovorili o primirju koje bi trebalo da stupi na snagu 15. marta. Ali ono što je indikativno, to je rešavanje vojnog problema. U sporazumu iz Moskve nema reči o izbjeglicama. Jer ni Putinu ne odgovara da se priča o izbjeglicima. Putinu odgovara upravo obrnuto, da izbjeglice nastave da pritiskaju Evropu i da slabe Evropu, jer je to interes Rusije. Kao što je Amerika interes Rusije da slabi Evropsku uniju. A Erdoganu izbjeglice i dalje ih upotrebljava kao čip u toj velikoj partiji pokera koja se tamo igra, i na kraju krajeva onda se sve, onako koliko god to cinično zvučalo, sve se svede na sudbinu tih mučenih ljudi kojima se poigravaju koliko talasi Mediterana, toliko i političari. Da, i nimalo prijatne, naprotiv, scene jako tužne koje gledamo. Drago mi je da smo otvorili ova dva aktualna globalna pitanja i situaciju oko koronavirusa i migratskog talasa. Nastavit ćemo razgovor. Ja da kažem našim gledaocima da gledaju Fokus, spoljnopolitički magazin uživo na prvom programu televizije Crne Gore, i da je naš i vaš gost, analitičar Boško Jakšić. Sada idemo bliže nama, idemo ka regionu. Da li je specijalni izaslanik za Kosovo Richard Grenell svojom energičnošću, ako tako mogu da kažem, pokrenuo taj dijalog sa mrtve tačke između Beograda i Prištine? Da li mislite da je došlo do osjetnog pomjeranja nakon njegovog djelovanja i imenovanja? Ja bih to vratio nešto ranije unazad. Dakle, očigledno je Amerikancima dozlogrdila sporost, neinventivnost, neodlučnost Europske unije, koja nije uspevala na bilo kakav proboj ka rešenju kosovskog pitanja da napravi već godinama. Dakle, od 2013. je potpisan Briselski sporazum, ništa od tada nije novo kvalitativno napravljeno.
Amerikanci su se umešali onog trenutka, naravno ne zato što vole Srbiju ili vole Kosovo, nego zato što su prepoznali da je stvoren jedan politički vakum koji je počelo da popunjava Rusija. I od tog trenutka, kada su detektovan taj rastući uticaj Rusije u regionu, Amerikanci su se angažovali, sprečili, rešili su vrlo brzo i vrlo efikasno pitanje Makedonije, odnosno Severne Makedonije, koji je bio jedan od pokušaja kanala tog ruskog uticaja. Ostala je sada, ostaje kosovski problem. I stvar je krenula od trenutka kada je Trump decembra 2018. uputio pismo predsjednicima Vučiću i Tačiju. Verujem da Trump i dan danas ne bi znao da nađe na mapi da pokaže gde su Srbije i Kosovo, ali očigledno su mu rekli da je to važno za geostrateške interese Sjedinjenih Država. Posle toga možemo da pratimo, znači od kraja 2018. cela prošla godina, možemo da pratimo izuzetno ubrzavanje američkog angažmana na rešavanju tog problema. Avgusta prošle godine State Department imenovao Matthew Palmera kao izaslanika, istini za volju za čitav region, ali ipak im u fokusu mu je najviše bilo Kosovo. A onda je oktobra prošle godine Trump, koji hoće ličnu kontrolu nad diplomatijom i ne veruje baš mnogo State Departmentu. Dao nakog najodanijeg možda. Dao svog ličnog prijatelja i veoma lojalistu velikog Richarda Grenela. Grenel koji je bio persona non grata u Nemačkoj, jer su Nemci mrzili, jedva su čekali da tamo je ambasador dok je bio ambasador tamo, sad više. Nije jedan veoma odlučan čovjek koji se ponaša u Trumpovom biznis stilu. Nema mnogo pregovora, ovo su moji uslovi, uzmi ili ostavi. I ja se plašim da ti pregovori tako i idu, da će Amerikanci nešto napraviti, a onda će i Vučiću i Tačiju... Ali oni kažu kao da nema kompromis, da neće tražiti kompromis s druge strane. Mi imamo sad ovu priču, evo nekoliko, zato sam i pokrenula kad smo već oko regiona tu temu, jer nekoliko već u nekoliko emisija Fokusa bavimo se i time. I sad imamo to insistiranje Sjedinjenih Američkih Država na ukidanju taksi. Onda s ove druge strane, onda ovi traže neki reciprocitet, mislim na prvenstveno premijera Kosova. Evropa, Evropska unija kaže da je jeste za neku to vrstu reciprociteta. Gdje vi vidite taj imali u smislu, a imamo energičnost, ali imali dogovora? Da li oni mogu ponovo da sjednu za pregovarački sto i da li će se tražiti s druge strane neki ustupak Srbije, što lider, predsjednik Srbije kaže da nije tačno, odnosno da mu niko ništa prilikom nedavne posjete Americi nije tražio? Problem se komplikuje zato što s jedne strane imamo Ameriku. S druge strane imamo Evropsku uniju koja brane dve potpuno različite, ili barem tako se čini, različite pozicije. Nemačka pre svega apsolutno protiv ideje razgraničenja. Ideje koju podržavaju, zvanično je podržava predsjednik Vučić, a moglo bi da se kaže da je veoma sklon i predsjednik Tači, i da su Amerikanci bili ti koji su tu ideju na neki način i lansirali. Dakle, Kosovo je postao mini deo fronta, šireg fronta, na kome se Amerika sukobljava pre svega sa Nemačkom i sa Europskom unijom. Evo, u to se udenulo Kosovo. Ali se Kosovo udenulo i na odnose između Amerike i Rusije. I u vreme, sada imamo situaciju da dok Amerikanci traže što brže rešenje, iz Moskve stalno stižu poruke u Beograd, nemojte da žurite. Rusiji odgovara status quo, ovaj zamrznuti konflikt, jer je to, jer je Kosovo kanal najvećeg i najefikasnijeg ruskog uticaja na Srbiju. Tako da, mislim da se Vučić nalazi na jednom raspeću, ne bih u ovom trenutku volao da budem u njegovoj koži, da mu je s jedne strane Putin, s druge strane Trump. Po onome kako sada stvari stoje, po izrazima zahvalnosti Americi, po odluci recimo da Srbija odustane od kupovina ruskog oružja, pošto su Grenel ili kompanija onako malo zavrnuli uši,
i preorijentacija i najava da će se oružje Srbije, oružje kupovati recimo u Izraelu, a posle toga od Amerike i Britanije, na osnovu svih tih detalja rekao bih da se Srbija okreće mnogo više Americi, ne Evropskoj uniji, ne ni Rusiji, nego upravo Americi, očekujući da će... Pa jeste. Jeste donekle... S obzirom na situaciju prije nekoliko mjeseci. Tako je, imajući u vidu kolika je recimo bio stepen oduševljenja Vučićevog Angelo Merkel, pa se u nju kleo. Ne znam kako će sada izgledati za neki dan razgovor kada on ode u Berlin. Ali apsolutno mi se čini da Srbija sada procenjuje da može da samo Amerika može bude ta koja će, ako ništa drugo, ono pokrenuti taj zamrznuti dijalog. Mnogo veće probleme nego predsjednik Srbije ima predsjednik Tači u Prištini, jer je žestok sukob između njega i premijera Kurtija, između različitih političkih frakcija tamo koje se osporavaju i koje de osporava uopšte dijalog sa Srbijom. Tamo je mnogo žešća situacija, ali mislim da Amerikanci uvek imaju potencijal da čak i onako po malo kočopernom Kurtiju koji kaže ne zanima ga pritisak i zahtevi za ukidanje taksi, da Amerikanci imaju ipak puta i načina da to sve dovedu u red. A onda bi to mogao da bude, i ako se obnovi dijalog, koji je znači duže od godinu dana u zastoju, i to bi mogao Trump da knjiži kao jedan od svojih spoljnopolitičkih uspeha. U susreti izborima. Povukao je trupe iz Afganistana. Evo, pokazao je da Evropa nije bila u stanju da reanimira jedan zamrli dijalog. On je to uradio i to su recimo njegova dva spoljnopolitička aduta u oči novembarskih izbora. Kada očekujete da se to desi, odnosno da se pokrene dijalog, i mislite li da će predsjednički izbori u Srbiji bar za još neki mjesec odgoditi tu priču, jer ni stranačkom rejtingu Vučića čini se da ne odgovara to pitanje? Dijelite li taj stav? To je potpuno izvesno. Bilo kakva vrsta, pogotovo rešenja nekog onog takozvanog pravno obavezujućeg sporazuma, svakako Vučiću ne odgovara pre izbora. Jer po svim procenama on bi otprilike, kako se ceni, barem 20% glasova izgubio podrške i lično i Srpska napredna stranka. I zašto bi on sa time, sa okrnjenim nekim procentima išao na izbore? On to može da rizikuje posle izbora i čini mi se da je njegova i namera da maksimalizuje broj glasova koje će dobiti naprednjaci koristeći u predizbornoj kampanji sva moguća sredstva, uključujući nekako je baš nepriliče demokratskim zemljama, ali on ide na visok procenat da bi onda napravio jedan rezervoar koji onda može i da rizikuje posle toga da izgubi recimo 20%, a da ipak ostane i dalje u igri. Evo, spomenuli smo Vučića. Kako ocjenjujete odnos zvaničnog Beograda prema Crnoj Gori u svjetlu i najnovijih dešavanja ovdje kod nas? Pitanje za milion dolara. Daću na račun da mi uplatite na banku. Nemam. Znate šta? Ja osjećam, imam jedan osjećaj mučnine na tu temu. I ne bih mogao nikoga da aboliram. Mislim da što se predsjednika Đukanovića tiče, da je on je u Crnoj Gori mnogo toga doneo. Sve ono što je on zamislio, to je ostvario. A čini mi se da je, ponašajući se otprilike kao Henri VIII, koji hoće da ima svoju crkvu, da je bio malo nestrpljiv i da je podcenio jednu situaciju koja se stvorila. Stvorila se ozbiljna situacija koju predvodi i kojom upravlja sada mitropolit Amfilohije. Ista stvar važi za Beograd. S tim što je Beograd u prvo vreme se primio, da tako kažem, na tu temu, i onda to ono što je meni stvaralo osjećaj mučnine, da jedno crkveno pitanje ili nominalno crkveno pitanje rešavaju
sekularne zemlje rešava crkva. Ono što mi se dodatno ne dopada, jer je vladika sa Kalašnikovom, kako zovu Amfilohija, uspeo da se nametne kao gotovo jedini arbitar sad ove krize. On je dao Srbije srpskim vlastima, je izvukao ih iz igre i rekao: prepustite to meni, ja ću. Dakle, nema potrebe da se zvanični Beograd sada upliče u čitav ovaj problem. Izvukao je čak i Srpsku pravoslavnu crkvu, jer on se predstavlja samo, pregovara samo kao mitropolit ovde, crnogorsko-primorski. I time je doveo ono što je bilo pitanje identiteta. Mislim da je sada napravljena dvostruka kriza identiteta. Ne samo identiteta Srba u Crnoj Gori, o kojoj moglo da se priča i trebalo da se priča, i o tome to su države trebalo da rešavaju, a ne crkva, nego se proširilo i na Crnogorce, građane koji se osjećaju kao Crnogorce, ali koji su vernici Srpske pravoslavne crkve. Dakle, vi sad imate dvostruku podelu, dvostruku krizu identiteta, i time komanduje isključivo Amfilohije. I njegovo je sada, on ima jaču pregovaračku poziciju i od predsjednika Đukanovića i od predsjednika Vučića, koji verovatno mora da se i tekako plaši kada vidi ova masovne litije. Jer Amfilohije je čovjek koji je Vučiću pretio, držao moleba njegovoj vladi svojevremeno i nazvao ga veleizdajnikom koji je spreman da proda Kosovo. Dakle, Vučić mora da se plaši nekih mogućih litanija koji će biti održavane po Beogradu ukoliko dođe do kosovskog sporazuma. I zato mislim da je ova čitava situacija potpuno nepotrebno ili brzopleto omogućila da vladika naoružani militantni uđe i predstavi se kao ključna ličnost. Najavila sam dakle, u emisiji... Dakle, ne dajem aboliciju jedno, ali to je zaista moj utisak. Htjela sam da vas, odnosno najavila sam da ćemo da razgovaramo također i o evropskim integracijama i cijela sad situacija u Crnoj Gori, koliko utiče na taj integracioni proces. Spominje se novi metodologija pregovaranja. Da li biste vi Crnoj Gori savjetovali da je prihvati ili u nekim njenim segmentima? Ja sam veliki zagovornik nove metodologije koju je predložio francuski predsjednik Macron. On je napravio jednu, moglo bi da se kaže, pretnubaciju prioriteta. I na prvo mesto kao zahtev državama, kandidatima, je postavio pravljenje pravne države, snažnih institucija i vladavine prava. To se meni se ti prioriteti jako dopadaju. To su prioriteti koji najviše svrbe vlasti u Beogradu i u Podgorici. Najtanje su upravo na tim temama. Lakše je dogovoriti se oko neke, usaglasiti carinske propise ili neku makrobiotiku od ovih ključnih stvari. I nije neobično da su iz Podgorice, i u Podgorici i u Beogradu postoje rezerve da li da se prihvati ta nova metodologija. Ja mislim da upravo zato i postoje rezerve, zato što je to veoma klizak teren koji bi zahtevao prioritet istinskih reformi. A istinske reforme idu jako polako, mislim. U krajnjoj liniji Evropske unije ostavila Srbiji i Crnoj Gori da biraju da li će da zadrže staru metodologiju ili će da prihvate novu. Ako bi trebao da negde procenjujem, onda mislim da će biti više, akcenat više biti na staroj metodologiji uz neke primese, određene modifikacije, uz neke primese prihvatanja ove nove.
što se negdje i očekuje. Evo, bližimo se kraju emisije. Kada očekujete otvaranje pregovora sa Sjevernom Makedonijom i Albanijom? Pa to će biti brzo. To će očigledno ići odmah posle Zagrebačkog samita. Već su sve najave tu da će to ići. Jer u krajnjoj liniji tu se Evropska unija pre svega zaista najdirektnije oglušila i, ako hoćete, i prevarila Makedoniju, jer je Skoplju bilo obećeno da će ti pregovori biti pristupni i otvoreni onog trenutka kada se potpiše sporazum sa Grčkom, tako da mislim da će se ta greška vrlo brzo ispraviti, a ona naravno važi i za otvaranje pregovora sa Albanijom. I očekujete li neke konkretne rezultate i konkretne ideje i djelovanja tokom hrvatskog predsjedavanja i hrvatskog samita koji se očekuje u maju? U smislu podrške i konkretnih za zemlje Zapadnog Balkana. Ovdje podrška ne nedostaje od prvog samita u Solunu. Ali konkretna dijela izgleda da nedostaju. To nedostaje. Tako da mi stalno dobijamo iste poruke da su vrata otvorena, da smo mi dobrodošli, ali to ide jako sporo. Čini se da su malo odškrinuta, ali ne baš otvorena. Mi smo potrošili naše vrijeme za emisiju, malo smo duže trajali, odnosno trajali smo taman onoliko koliko i treba, s obzirom da smo mi u startu kasnili nekih 15 minuta. Preostalo mi je da vam se zahvalim što ste bili gost emisije Fokus i televizije Crne Gore. Hvala vama. Poštovani gledaoci, naš i vaš gost bio je spoljnopolitički komentator Boško Jakšić. Hvala na pažnji, prijatno večer, vidimo se iduće srijede. Doviđenja.